Profesor dr. Mile Novaković, koji je bio direktor Niteksa iz Niša više od 25 godina, u vreme kada je niška fabrika bila gigant u staroj Jugoslaviji, poginuo je u Nišu u 81. godini. Vest o tragičnoj pogibiji profesora Novakovića saopštio na Facebook njegov sin, profesor dr. Igor Novaković, predsjednik gradskog odbora SPS-a u Nišu. Dragi prijatelji, moj otac je poginuo. Dužnost oca da dobro vaspita sina, dužnost sina je da dostojno sahrani oca. Zato vas obaveštavam da je komemoracija u sredu 24. maja 2023. godine u 12 časova u velikoj sali Univerziteta u Nišu. Sahrana je u četvrtak 25. maja u 12 časova na novom groblju u Nišu, napisao je Igor Novaković u objavi.